Bismillahirrahmanirrahim. Neka je hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svjetova, koji nas je okupio na ovom mjestu i ovim povodom. Neka je salavat i selam na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na uzorite bosansko-hercegovačke šehide i na sve muslimane koje žive, rade i umiru sa din i imanom u svome srcu. Neka Allahov mir i rahmet na šehide Bosne i Hercegovine, a posebno šehide Srebrenice, Prijedora, Ahmića i općine Vitez, koji svoje živote ugradiše u temelje naše jedine domovine Bosne i Hercegovine. U ime njihove velike žrtve, cijenjeni skupe, sjetimo se učenjem Fatihe, minutom šutnje ili na neki drugi prigodan način. Neka im je vječni rahmet. Amin. Uvaženi zvanice i dragi gosti, poštovana braćo i cijenjene sestre, pripada mi posebna čast i zadovoljstvo da vas u svojstvu moderatora i u ime organizatora pozdravim najljepšim pozdravom Esselamu alaikum i naravno izražavam riječi dobrodošlice. Večeras je jedna od posebnih noći u našem Vitezu, jedna od posebnih manifestacija, a riječ je o festivalu Ilahija i Kasida, i to drugom po redu, Vjetar Aška, u organizaciji Bošnjačke zajednice kulture Preporod Vitez. Posebna mi je čast poselamiti uvažene zvanice iz vjerskog, političkog, poslovnog i kulturnog miljea općine Vitez, koji su bili uz nas u gotovo svim projektima koje smo održali, a nadam se da će tako i nastaviti, ako Bog da. A sada bih pozvao da nam se obrati da se ovdje da izađe predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Preporod Vitez, gospodin Damir Bešić. Molim jedan veliki aplauz. Poštovani gosti, dragi moji sugrađani, dragi Vitežani, svi oni ostali koji su ovdje večeras sa nama, pripada mi je velika čast i zadovoljstvo da vas u ime Bošnjačke zajednice kulture Preporod Vitez i u svoje lično ime iskreno od srca poselamim i poželim vam dobrodošlicu na večerašnju manifestaciju. Moram ovdje prije svega posebne selame i pozdrave da uputim našim večerašnjim gostima iz Sapne, Maglaja i Gornjeg Vakufa, koji su evo izdvojili svoje vrijeme i učinili nam veliku čast da se večeras druže sa nama, pa ja ću evo posebno pozdraviti svako društvo pojedinačno, a vas molim da ih nagradite jednim velikim ansamblom. Aplauze, pardon. Prije svega mora posebno izdvojiti, neće se drugi ljutiti, nije nikakva preferencija, ali posebno mi na srcu leže naši gosti iz Sapne, vokalno-instrumentalni sastav Sapna. Znači, molim vas jedan veliki aplauz. Ništa manje vrijedni, isto tako meni vrlo dragi prijatelji, to su naši, mogu slobodno kazati, članovi naše velike porodice Preporoda, članovi Bošnjačke zajednice kulture Preporod iz Gornjeg Vakufa. I na kraju, po prvi put ovdje u Vitezu, nadam se isto tako naši novi prijatelji, naši, ajmo kazat, i stalni prijatelji, da će postati da ovo neće biti zadnje gostovanje u Vitezu, to su članice Hora Ilahija i Kasida Firdevs iz Maglaja. Ja neću puno dužiti ovdje, ja vam još jednom želim svima dobrodošlicu, da se lijepo osjećate ovdje, da podržite ovu omladinu aplauzima, da podržite ono što oni rade, vjerujte mi, kad vam kažem, tu su sati i sati priprema, proba, rada, a to se ne može postići ako ne volite Ilahiju i ako ne volite generalno taj segment naše duhovnog izražaja nas Bošnjaka muslimana. Zato molim vas, evo, svaku njihovu izvedbu, a garantujem vam, bio sam danas prisutan na
generalnoj probi. Ja sam imao tu čast da odgledam već jednom program ukupan. Siguran sam da ćete uživati, da ste izdvojili korisno vrijeme i došli ovdje i zato još jednom podržite ovu omladinu, dajte im vjetar u leđa, jer njima je to ono što treba. Na samom kraju evo imam i obavezu da posebno poselam i pozdravim znači predsjednicu naše skupštine Bošnjačke zajednice kulture i preporod iz Viteza Medinu Sultanović. Molim aplauz jer Medina je osoba koja je ugradila puno energije i vremena u rad sa našim horom. Ja moram kazati na našu žalost, a na njenu radost, život teče kako teče. Medina je zasnovala svoju porodicu, više nije fizički sa nama, ali tu je u našim srcima i sigurno njen trag će uvijek biti u preporodu vidljiv. Ona je dio naše porodice, to je tako bilo, to će tako biti. Također pozdravljam i selamim i sve druge članice Hora Ilahija i Kasida omladinskog hora Bošnjačke zajednice kulture preporod iz Viteza. Znači mi smo imali u proteklom nekom periodu u zadnju godinu dana jednu smjenu generacija, znači na mladima svijet ostaje naše dugogodišnje članice Elma, Amna, da i sve sad ne nabrajam, da nekoga ne zaboravim. One su dugo godina nosile ono što je hor i radile sve najbolje da taj hor živi i radi. Večeras ćete imati priliku da vidite neke nove naraštaje, neke nove generacije koje će, ja se nadam iskreno i toplo, isto tako nastaviti vrlo dobro ono što su radile djevojke koje su bile u horu tu prije njih. Još jednom vam se iskreno i od srca zahvaljujem što ste evo po ovom ovako malo prohladnom vremenu i snijegu došli ovdje, izdvojili svoje vrijeme i nadam se da ćete uživati. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem se domaćinu i predsjedniku Bošnjačke zajednice kulture preporoda Vitez, gospodinu Damiru Bešiću. A ono kako smo i rekli da na ovim programima vi ste pored učesnika publika najvažniji, tako što ćete večeras u ovoj poprilično prohladnoj dvorani kinosali Vitez ugrijati dodatnu atmosferu, nadam se, svojim aplauzima. A sada ovdje, evo, da iskoristim priliku, Damir Bešić je tu kao predsjednik Bošnjačke zajednice kulture i preporoda i da ako ima neko od predstavnika Ministarstva obrazovanja, nauke, mladih, kulture i sporta Srednjobosanskog kantona da izađe, da mu se javno zahvalimo kao Bošnjačka zajednica kulture i preporod Vitez i uručimo jednu prelijepu zahvalnicu. Evo, ne znam ako ima neko od prisutnih, onda ćemo naknadno uručiti zahvalnicu, a sada bih pozvao članicu Upravnog odbora Bošnjačke zajednice kulture i preporod Vitez, Samru Bešić, da uruči zahvalnicu za hor Ilahija i Kasida Bošnjačke zajednice kulture i preporod Gornji Vakuf. Pa evo, pozivam predstavnika. A sada bih pozvao osobu koja je ostavila traga u Bošnjačkoj zajednici kulture i preporod Vitez. To je u svom uvodu predsjednik preporoda istaknuo, a to je predsjednica Skupštine Bošnjačke zajednice kulture i preporod Vitez, Medina Sultanović. Pozivamo je da uruči zahvalnicu za predstavniku hora Ilahija i Kasida Firdevs Maglaj. Naravno, ove geste trebamo svakako nagraditi jednim velikim aplauzom. Sada bih pozvao člana Upravnog odbora Bošnjačke zajednice kulture i preporod Vitez, gospodina Muamera Đidića, da uruči zahvalnicu našim gostima Vis Merak Sapna. Tu je naravno predstavnik. Sada jedna zajednička fotografija. Ja sam siguran da taj aplauz može biti jači i da ove lijepe gostine.
Ovdje ću napomenuti da su sponzori drugog festivala Elahija Kasida Vjetar Aška, generalni sponzor Ministarstva obrazovanja, nauke, mladih, kulture i sporta Srednjobosanskog kantona, a ostali sponzori su Medžlis Islamske zajednice Vitez, zatim Džemat Donja Večerska, zastupnica u Skupštini Srednjobosanskog kantona Melisa Kajmak, Elmedina Perpić, knjigovodstveni servis Asel Vitez, vlasnik Asim i Elvira Ribo. Svakako i oni zaslužuju jedan veliki aplauz. Evo, lijepo smo otvorili ovaj festival, malo se i napričali ono što moramo i ono što nam protokol nalaže, a sada predstavljamo i učesnike drugog festivala Elahija Kasida Vjetar Aška i prvi koji će izaći na scenu, sigurno kako ćemo početi ovaj prelijepi program, naravno bez domaćina koji su i glavni krivci što se ovo večeras dešava u Vitezu. Hor Elahija Kasida, Bošnjačka zajednica kulture Preporod Vitez. Omladinski hor Elahija Kasida, Bošnjačke zajednice kulture Preporod Vitez zvanično je osnovan 2016. godine. Valja napomenuti da su pri Viteškom preporodu i prije ovog datuma djelovale horske sekcije. U vrlo kratkom vremenskom periodu hor je zabilježio veliki broj nastupa kako u Bosni i Hercegovini, tako i van njenih granica. Hor je imao dječju sekciju koja je u 2022. godini integrisana sa omladinskim dijelom hora, te sada djeluje kao jedna cjelina i broje 20 aktivnih članova. Posebno smo ponosni na nastupe na festivalu Elahija Kasida u Gornjem Vakufu, gdje smo dobili i 2 nagrade. Nagrada za najboljeg solistu i nagrada za najmlađeg učesnika. Hor redovno daje svoje učešće u programa koje realizira Bošnjačka zajednica kulture Preporod Vitez, a redovni su učesnici i drugih vjerskih programa i događaja koje organizuje Medžlis Islamske zajednice Vitez i druga udruženja sa područja naše općine. Pored učešća na velikom broju događaja i manifestacija treba izdvojiti informaciju da je hor uspješno realizovao i 2 online ramazanska programa za vrijeme COVID pandemije koja se emitovala putem Preporodove društvene stranice. Večeras prvi na sceni, kao što sam rekao, domaćini hor Elahija Kasida, Bošnjačke zajednice kulture Preporod Vitez. Uživajte. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا رسول الله عيناتي تجنتك قدام الله زلنا
Ahmedu peygamberu dagar medan uzor. Ahmedu peygamberu dagar medan uzor. Ja vidnica ostao, sa tijelom se rastao, samo da Muhammed melkama pomiluje. Džennetom bi letio, tuba krošnje sakrio, u sabah bi Ahmeda crkutom dozivao. Fakat kıyılara şirin Ahmet'a damirin Ekse sakora duye Kadgamiri sohbiye Hoşu sayet omiru Peygamberski toyeru Hoşu sayet omiru Peygamberski toyeru. Ja vidnica postao, sa tijelom se rastao, samo da Muhammed melkama pomiluje. Džennetom bi letio, tuba krošnje sakrio, u sabah bi Ahmeda crkutom dozivao. Ako vidi Ahmede jednu pticu Hamede, saznaćeš peygambere moju topu primljenu. Moj je crkut kao sjed što se čuje kroz suze. Na dunja te ne
Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Kad salate tunđina, moje srce zauči, ja dotakne mislima, tvoje lice plačući. Nije samo salavat, dokaz da te volimo, trebamo i djelima, sunet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, da li će moja maštrafa, makar kaplju s izvora, zahvatiti Kevsera. El Hatem el Enbija, ima li jedna kapija, koja pušta griješnike, pokajanju putnike. Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Na svakome namazu ja Allaha zamolim, da ti ko Ibrahimu se najbolje dodijeli. Allahovim rahmetom spasu tvome šefatu, tvoje ime šapućem u tunđi na salatu. Muhammede Mustafa, da li će moja maštrafa, makar kaplju s izvora, zahvatiti Kevsera. El Hatem el Enbija, ima li jedna kapija, koja pušta griješnike, pokajanju putnike. Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Allahumme salli ala Muhammed, Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Mlađa
sljedeći koji su na sceni su naši gosti, a oni nam dolaze iz Sapni. Vis Merak Sapna. Vokalno-instrumentalni sastav Merak Sapna priča svoju priču punih 15 godina. Nastao je na sjeveroistoku Bosne i Hercegovine, općina Sapna. Počelo je sve od džamije. Prve spoznaje o vjeri, islam, zatim prvi harfovi, prve ljubavi prema ilahiji. Tako im je lokalni efendija rekao šta su ilahije. Rekao je i da se ilahije uči. Ljubav prema duhovnoj muzici je rasla u članovima sadašnjeg Vis Merak. Merak je već imao temelje, a na te temelje muzičkog obrazovanja su gradili profesori muzike. Davno je to bilo 2007. godine. Prve vježbe za instrumentaliste desile su se u prostoru jednog podruma. Vrijeme je odmicalo, a oni su bili sve bolji i bolji. Došle su i prve nagrade, takmičarske nagrade na festivalima duhovne muzike. Vis Merak ih ima 5 i ponosan je na njih. Između ostalog je prvo mjesto 2019. godine u horskom pjevanju na festivalu u Gornjem Vakufu. Bilo je tu još nagrada i priznanja, kako za izvođenje ilahija, tako i u pjevanju sevdaha. Sva ta mjesta koja su prošli su posebna iskustva, naučili su puno ljudima, o mentalitetima, a sa sobom su ponijeli samo ono najbolje i najljepše. Vis Merak je gostovao u cijeloj državi, Bosni i Hercegovini, zatim Austrija 4 puta, Srbija, Turska, Hrvatska 2 puta, Njemačka. U Vitez dolaze da promovišu duhovnu muziku, sevdah i lijepu bosansku pjesmu. 15 godina rada i oko 260 zvaničnih nastupa, 3 snimljena singla, veliki broj odrađenih kompozicija. Kaside, Zulehino iskušenje, kompozicija urađena sa spotom i vrata dženecka. Na njih su veoma ponosni. To vam je ukratko Vis Merak Sapna. Naravno, gledamo ih i slušamo na festivalu i to drugom Vjetar Aška ovdje u Vitezu, a vi uživajte i molim jedan razgovor.
grane zovu mašu, da napunim srca čašu. Rosom laška zorom sašu, u beskrajnu pašu našu. Bogu mi u jednom dašu, kaže gledaj cvjetnu čašu. Ko ne mirim, až kad cvjeće, nikad se probudit neće. Moje srce zvanulo, u njem sunce granulo. Širim ruke nebu hrlim, moj sultane tebi žurim. Moje srce zvanulo, u njem sunce granulo. Širim ruke nebu hrlim, moj sultane tebi žurim. Prozora teki zvuk, nikla ruža bez volja, nikla ruža bez volja, dokaz vjera njegova. Kad derviš ugleda da je nikla bez volja, da je nikla bez volja, ukrasila harema. Zamoli on Allaha da je rosom umije, da je niko ne dira i niko ne ubije. Allah, velike ruži vode ne dade. Allah, velike sve što želi bude. Allah, velike ruži vode ne dade. Allah, velike sve što želi bude. Broj je najbolje, oborenu na zemlju, kako čini se štuza, gospodaru zahvalna. Kad je roca orosi, sva se ona izradi, Božu svoj kad izluci, duše vita razgradi. Allah, velike ruži vode ne dade. Allah, velike sve što želi bude. Allah, velike ruži vode ne dade. Allah, velike sve što želi bude. Assalamu alaikum. Ja sam članica vokalno-instrumentalnog sastava Merak iz Sapni, koji svoju priču priča već dugih 15 godina. Večeras smo se potrudili da sebe, a i našu opštinu iz koje dolazimo, predstavimo u što boljem svjetlu. Koristim priliku da se zahvalim organizatorima na pozivu, a i svima vama koji ste večeras došli. Nadam se da ćemo ispuniti vaša očekivanja i da ćete uživati.
Sada bih pozvala predsjednika Damira Bešića da nam se pridruži na sceni kako bismo mu uručili poklon u ime cijelog tima Merak. S obzirom da večerašnja manifestacija nosi naziv Vjetar Aška, Vis Merak će zajedno sa našim maestrom, profesorom Nihadom Mešićem, izvesti još jednu kasidu koja nosi naziv Ja sam vjetar zaljubljeni. Uživajte. Oblak svojim ide putom, od jutra dok ne zgasne dan, a put vjetar i ne traži, gdje god dođe pronađe stan, a put vjetar i ne traži, gdje god dođe pronađe stan. Ja sam vjetar zaljubljeni, tražim dragu na sve strane. Hej, oblače, stani, stani, svako jednom neđe stane. Hej, oblače, stani, stani, svako jednom neđe stane. Kad bi drago i odnio me, od sunca bi mrak postao, jer je oči ne nalaze, uza me je ona stalno, jer je oči ne nalaze, uza me je ona stalno. Ja sam vjetar zaljubljeni, tražim dragu na sve strane. Hej, oblače, stani, stani, svako jednom neđe stane. Hej, oblače, stani, stani, svako jednom neđe stane. Naravno, i prošle godine na prvom festivalu Ilahija i Kasida imali smo čast i zadovoljstvo ovdje biti i slušati glasove Vis Merak Safne. Ono što je posebno drago mi napomenuti
svakako što Bošnjačka zajednica kulture Preporod Vitez gaji jednu kulturu sjećanja, kao i mi svi građani općine Vitez. I moram napomenuti, kada idemo na marš mira u Srebrenicu, mjesto kroz koje moramo proći je svakako i Sapna, i prva naša stanica gdje dolazimo je mjesto Nezuk koje pripada općini Sapna. I ono što moram da kažem je jedno veliko gostoprimstvo tih ljudi i tog dijela Bosne i Hercegovine. A naši sljedeći učesnici, gosti su Hor Ilahije Kasida Firdevs Maglaj. Molim jedan veliki aplauz za njih. Osnovani su u aprilu 2016. godine. Hor djeluje pri odjelu za brak i porodicu Medžlisa Islamske zajednice Maglaj. Od samog osnivanja do danas hor broji mnoge nastupe širom Bosne i Hercegovine, Tuzla, Živinice, Gračanica, Stjepan Polje, Dešanj, Maglaj, Zavidovići, Novi Šeher, Gornji Vakuf, Kahanj, Travnik, Kalibunar i tako dalje. Kroz hor je prošlo mnogo članica, a trenutno ih je 11 aktivnih. Simbol su duhovnog svjetla u svom gradu Maglaju. Prvi put gostuju u našem gradu i sigurni smo da će njihov nastup biti zapažen i nagrađen aplauzima od strane vas, publike. Uživajte. الذي أعطاني
Ono kada smo u uvodu kazali da večeras nas zaista očekuje lijep, bogat, raznovrstan program i hvala vama u prvom redu publici, jer bez vas ne bi ovaj drugi festival Ilahija i Kasida bio ovo što jeste i kao što smo rekli, zaista vremenski uslovi kakvi su, takvi su, ali na to ne možemo utjecati, ali možemo utjecati da našim gostima ovdje priredimo što bolju atmosferu i neka ove nastupe pamte, neka pamte vitez i neka pamte kako je publika lijepo prepoznala, dočekala i podržavala. Ja ću jednom ovdje, pored vas koji ste zaista zaslužni da bude festival na jednom velikom nivou, naravno tu su i naši sponzori. Generalni sponzor Ministarstvo obrazovanja, nauke, mladih, kulture i sporta Srednjobosanskog kantona, a ostali sponzori su Medžlis Islamske zajednice Vitez, Džemat Donja Večerska, zastupnica u Skupštini Srednjobosanskog kantona Melisa Kajmak, Elmedina Berbić, knjigovodstveni servis Asel, vlasnik Asim i Elvira Ribo. Hvala i našim sponzorima, a naši sljedeći učesnici su naši uvaženi i cijenjeni gosti koji nam dolaze iz Gornjeg Vakufa. Hor Bošnjačke zajednice kulture Preporod Gornji Vakuf osnovan je 1990. godine i od tada uspješno funkcionira. Horska sekcija, koju ćete imati priliku čuti i vidjeti na festivalu, djeluje već 16 godina. Okuplja 20-ak mladih ljudi koji svojim glasovima, instrumentima uveličavaju sve manifestacije lokalnog karaktera, njegujući bosansku ilahiju, kasidu i sedalinu. Kvalitet i emociju njihove ilahije i kaside prepoznali su ljudi van Gornjeg Vakufa i Bosne i Hercegovine, te su često gosti prijateljskih gradova i džemata, željni, iskrene i čiste bosanske ilahije. Organizatori su tradicionalnog festivala Ilahija i Kasida koji je 2022. godine održan 14. put po redu. Festival traje 2 noći, od kojih je prva noć revijalna, a druga je takmičarskog karaktera. Nastupali su širom Bosne i Hercegovine, a neki od nastupa su bili u Livnu, Sapni, Prozoru, Kalesi, Hayat televiziji, Donjem Vakufu, Konjicu. Prošle godine bili su učesnici na festivalu pjesme u Crnoj Gori, Herceg Novom. Autori su 2 ilahije koje nose naziv Tevba i 3 gafleta. Molim veliki aplauzom podržimo naše goste iz Gornjeg Vakufa i uživamo.
užasna zablisa u nastavku moga sna. Ona čvrsto zagrli voljenoga Ahmeda. Izgubi se i ja sva u ljepoti Kur'ana i krebi smira bike uđe u moje srce. Sallallahu Muhammed, sallallahu alejka Ahmed, sallallahu Muhammed, sallallahu alejka Ahmed. Tu sam blago prošata ljubav našeg Resula, istina je zasijala pomoću ti Mustafa. Sve što imam dajem ja od imanja svojega, moja duša bliska je tvojoj duši Ahmede. Sallallahu Muhammed, sallallahu alejka Ahmed, sallallahu Muhammed, sallallahu. Samo pogleda, zbolom dunja ugleda, sako privilišće se, ali želja ostane. Budi ukras moga mlaka, ja Mustafa, svojim vrata dozivam te, šefaat podari mi. Sallallahu Muhammed, sallallahu alejka Ahmed, sallallahu Muhammed, sallallahu alejka Ahmed, A evo sada pozivam po drugi put na sceni ovdje da nam se pridruži vokalno-instrumentalni sastav Merak Sapna. I u narednim minutama uživajte vis Merak Sapna. Sallallahu
Sada bih zamolio i ostale horove da nam se pridruže ovamo gore na sceni kako bismo izveli jednu zajedničku ilahiju, a dok oni izađu večeras u kinosali u Vitez. Zaista možemo biti ponosni što su ovdje na ovom mjestu čule se riječi koje prezentuju i predstavljaju našu vjeru, din i islam, našu državu Bosnu i Hercegovinu. Jer nama valja susresti ono od čega bježimo. Jer smrt je mjesto u kojem život putuje. Cilj je pred nama, a iza nas je čas koji nas goni, koji se nalazi na putu pravom, nek lahkoću sačuva. Stići će. Svaki od nas nosi svoje breme i nek te ne žaloste neznanice. Život juče živje smo jedni s drugima, a danas smo pouka jedni drugima, sutra ćemo se rastati. Savjet je samo jedan, Allah. Ne pripisujte mu sudruga, jer sve je počinjeno njemu i sve postoji po njemu. On je imetak siromaha svakog, dostojanstvo svakog poniženog, snaga svakog slabog i zatvor svakog tlačenog. On sluša govor svakog koji govori i zna tajnu svakog ko šuti. Od njega je opskrba za svakog ko živi i njemu se vraća kogod umri. Onaj koji mu se ne pokorava ne može umanjiti vlast njegovu, a onaj koji mu se pokorava ne uvećava moć njegovu. Allah je milostiv, vjera je potpuna, a iman je znak. Dva svjedočenja uzdižu govor i visoko uznose djelo. Svjedočenje da nema Boga osim Allaha jedinog i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Mjesec nurom ispuni, zvijezde sjajne naniza, u svoj džerdan da nahni, u svoj džerdan da nahni. Kad je mlađa zagrli, duša dušu zavoli, zavoli, džennet baš i pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Kad je mlađa zagrli, duša dušu zavoli, zavoli, džennet baš i pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Srca puna ljubavi, lica nurom sijaju,
jedno smo, jedno smo. Patnji mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet baš i pođo svoj. Jedno smo, jedno smo. Šta reći nego svaka čast. Prvo za organizatora koji se potrudio da evo i Vitez ima u tradiciji, u kontinuitetu i da ćemo svi, ako Bog da, nastojati u budućnosti da ovo preraste u još jedan veći, snažniji festival Ilahija i Kasida, što volimo našu vjeru, din islam, što volimo našu jednu nam jedinu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Hvala našim gostima koji su došli iz Maglaja, Sapne i Gornjeg Vakufa po izuzetno teškim uslovima. Družili se sa nama, pokazali i nisu se štedjeli ono što su najbolje sa svojim rukovodiocima vježbali, ovdje su prezentovali u Vitezu. Hvala našim sponzorima koji su dali jednu notu još veću da ovaj festival bude na ovakvom nivou, da im Allah Đelešanu nagradi i da dijele i daju još više. Hvala i publici koja je večeras došla i podržala kako domaćine, tako i goste i zaista ste bili divni kao podrška koji ste svojim aplauzima nesebično podržavali naše učesnike programa. Esselamu alaikum, živi i zdravi bili.